Po osnovu potraživanja za isporučenu toplotnu energiju u Milanovačkom sistemu daljinskog grejanja, javno komunalno preduzeće moglo bi u ovom trenutku da naplati 40 miliona dinara. Ipak, naplata kao i isključenja neredovnim platišama i dužnicima u nemalom broju slučajeva tehnički su nemogući. Čak i da nije tako, podseća direktor ovog preduzeća Ivan Lazić, grejanje na mazut ostalo bi neisplativo i za potrošače, i za preduzeće, i za opštinu kao osnivača. Ovi podaci nisu nikakva novost, ali Lazić najavljuje da će se sadašnje rukovodstvo upustiti u uvođenje jeftinijeg načina grejanja s konkretnim potezima. Ne radi se o naučnoj fantastici, radi se o nečemu što je realno i što će se sigurno desiti iduće godine, prvenstveno sa bolnicom, sa jednom od škola. Dakle, one će se prevesti na tu biomasu i na gas. Samim tim odatle krećemo u drugu fazu, a to je prevođenje postojećih kotlarnica i smanjivanje generalno kotlova, pozicioniranje na više lokacija će nam omogućiti da građane grejemo adekvatnije, da imaju prihvatljiviju i cenu koja je njima, kako da vam kažem, tržišna u tom smislu, jer vi se grejete 5 meseci, plaćate 12 meseci, to u sumi izađe puno para, znate. A ne dobijete zadovoljavajući nivo grejanja. Novi zakon o stambenim jedinicama, gde one postaju pravna lica, podseća Lazić, omogući će komunalnom preduzeću da zgrade tretira kao pojedinačne subjekte kod kojih postoji problem sa neplaćanjem grejanja, pa će na savetima stanara ostati da razreše zbog kojih su neplatiša svi ostali bez grejanja. Dve javne kotlarnice u Milanovcu greju 1110 privatnih stanova. U njihovo servisiranje pred ovu sezonu uloženo je 3 miliona dinara. Cena po kvadratu za grejanje ove sezone biće 105 dinara za fizička, a 315 za pravne lica. Kao i do sada, utrošak za grejanje prvi plaćaju cele godine, dok pravna lica izmiruju obaveze u toku 6 meseci.